I naša naredna priča povezana je upravo sa vakcinama, odnosno vakcinisanjem, ali i o tome kako ćemo putovati. Evropska komisija predložila je uvođenje digitalnog zelenog sertifikata za putovanja unutar Evropske unije, koji je poznat kao COVID pasoš, koji bi trebalo da sadrži podatke da li je osoba vakcinisana protiv koronavirusa, da li je stekla imunitet posle preležane zaraze ili ima negativan PCR test. Više o ovoj temi čućemo od Strahinje Subotića iz Centra za evropske politike. Gospodine Subotiću, dobar dan. Dobar dan. Dugo se čekalo da komisija predloži ovo uvođenje sertifikata, zbog čega i šta je sve prethodilo tome? Prethodilo je pre svega ideja da se sprovede zajednički sertifikat o vakcinaciji i pre samog početka COVID-19 pandemije. Znate, eto, to je interesantna činjenica da je Evropska unija zapravo razmatrala uvođenje takvih u to vreme, kako ih je nazivala, vakcinacionih kartica još 2019. godine. U to vreme su započeli jednu feasibility study, odnosno studiju izvodljivosti, sa idejom da se do 2022. godine razvije zajednička, da kažem, pozicija po tom pitanju. Naravno, izbijanje COVID-19 krize je ubrzalo celokupan taj proces i mi vidimo da je zapravo Evropska komisija za veoma kratak period uspela da napravi jednu veoma detaljnu strategiju, odnosno napravila je predlog uredbe koji ima 40 stranica i za taj kratak period je to će se sad analizirati u Evropskom parlamentu i u Savetu Evropske unije od strane država članica. I onda ćemo vidjeti kako će one da se slože, jer zapravo ovo je samo predlog i nije konačna odluka kao što neki mediji prenose. Uz to dodao bih da ovo nije toliko velika vest, imajući u vidu da je Evropski savjet u decembru pozivao za razvoj ovih sertifikata o vakcinaciji, pa u januaru, pa u februaru. Ali ipak ova vest je buknula nakon što je došlo do tih zaključaka iz februara ove godine. E sad, šta će značiti taj digitalni sertifikat za građane koji žele da putuju u Evropsku uniju? Tako je. Pre svega moram da naglasim da ovi digitalni zeleni sertifikati jesu upravo to, sertifikati o vakcinaciji koje će, kao što ste i vi spomenuli u prilogu, sadržati informacije o tome da li neko ima antitela i također da li neko već radio PCR test. Naravno, za sada je dogovoreno ili predloženo strane komisije da taj sertifikat obuhvata jedino one vakcine koje je odobrila Evropska medicinska agencija. I zato je ipak jako bitno naglasiti da se ova vrsta sertifikata razlikuje od COVID pasoša o kojima se stalno priča o medijima, jer ova vrsta sertifikata ni na koji način neće ići na uštrb onih koji se nisu vakcinisali. Dakle, ljudi koji se nisu vakcinisali moći će i dalje da putuju, znači vakcina nije preduslov, moći će da putuju ukoliko budu poštovali sve mere koje i trenutno postoje. Znači, čak i da se ne uvede taj sertifikat o vakcinaciji, ljudi će morati da nastave da, barem dok traje pandemija, da poštuju pravila koje se mogu razlikovati od države članice do države članice. Dodao bih još jednu stvar, a to je da je komisija imala jedan liberalan element u ovom predlogu, a to jeste da omogući državama članicama da prošire listu vakcina. Znači, Mađarska, ona može da, pored Johnson & Johnson, vakcine Moderne, Pfizer i AstraZeneca, ona također može da odobri ljudima da ulaze u Mađarsku ukoliko imaju možda i rusku i kinesku. Ja pretpostavljam će to uraditi imajući u vidu da je Orban to se vakcinisao kineskom vakcinom. Neke druge države mogu sa druge strane imati restriktivniju politiku. Naprimjer, Nemačka je sama govori da je skeptična po pitanju tih sertifikata, jer njihova etička komisija za zdravstvo govori da ljudi koji su vakcinisani, pa oni i dalje mogu prenositi virus. I zato je, primjer, Nemačka i Belgija su države koje su malo skeptičnije po tom pristupu i zato komisija naglašava da one mogu da uvedu dodatne restrikcije. Znači da čovjek i koji ima taj digitalni zeleni pasoš, da će uprkos tim olakšicama morati da nastavlja da poštuje restrikcije koja, na primjer, Nemačka može ostaviti na snazi. Tako da ovo će svakako predstaviti jednu vrstu diferenciranog pristupa i države članice neće imati istovetan pristup. Mi već čujemo da Grčka jedva čeka od maja da otvori granice za građane bilo koje vakcine da su primili, dok opet čujemo skeptične glasove koje dolaze od nekih drugih država članica. E sad, da pređemo i na ovaj domaći teren na Srbiju, zašto se uvođenje takvog dokumenta u Srbiji od strane visokih zvaničnika posmatra na neki diskriminatorski način?
Mi vidimo tu oprečne poruke. Sa jedne strane mi imamo ministarku zaduženu za turizam, koja zaista precizno je evo juče objasnila da ovo nije COVID pasoš, da su ovo dobre vesti za Srbiju, da će građani moći da putuju. To je sa jedne strane. Sa druge strane, čuli smo od predsednika koji ovu inicijativu nazivao ovog meseca anti-evropskom. Imali smo premijer koja je govorila da je ovo inicijativa koja je suprotna evropskim vrednostima i imamo ministra unutrašnjih poslova koji koristi izraz kraj evropske solidarnosti da opiše ovu inicijativu koju je komisija prenala. Tako da to su svakako oprečne poruke, ali verujem da ova druga strana vrhovnih zvaničnika, znači najviši vrhovni zvaničnici imaju najveći pristup medijima, ja verujem da zbog njih zapravo građani jesu ubeđeni da će njihov pristup biti gotovo, ako ne i zabranjen, imajući u vidu kako su poruku stekli, jer na neki način deluje da postoji spin u medijima, da terminološkom konfuzijom, stvaranjem, korišćenjem termina COVID pasoš, jednostavno ljudi ulaze u zabunu, a samim tim su podložni lažnim vestima. Jer kad vi kažete pasoš, mi kad hoćemo, na primjer, kad smo hteli putamo pre pandemije, zna se, čovjek ne može da putuje pre pasoša i tu je tačka. Ako vi kažete COVID pasoš, to znači da bez tog COVID pasoša oni neće moći da putuju. Ali kao što sam malo pre objasnio, to nije istina. I mi, nažalost, vidimo da takve poruke, ja očekujem da će podriti imidž Evropske unije u Srbiji, državi gde je evroskepticizam već u usponu, i ne znam kako će se to dalje odraziti na put Srbije ka Evropskoj uniji. To svakako nisu dobrodošle poruke i stvaraju dalju konfuziju i nepoverenje u Evropsku uniju. I ako mogu da dodam, mi smo to već videli i prošle godine, korišćena upravo ista retorika o kraju evropske solidarnosti, kada su zapravo Evropska unija pokazala, predstavljala u javnom diskursu i u medijskom prostoru kao partner koji je izneverio Srbiju, a koji je zapravo omogućio da se Kina probije kao jedan eksterni igrač ili novi igrač u Srbiju za 5 do 10. Koja je uloga u ovom trenutku zbog koje to rade zvaničnici u Srbiji, prema vašem mišljenju? Sa jedne strane možemo reći da je to možda produkt neznanja, a sa druge strane možemo reći da je to produkt namernog spinovanja, jer ja nemam kontakt sa tim državnim zvaničnicima, pa mogu da nagađam. Ja imam inklinaciju da verujem da je zapravo ovo smišljen poduhvat, jer to nije bila jednostrana izjava jednog zvaničnika, već su to iste izjave skeptične, evroskeptične, koje napade Evropsku uniju u kontinuitetu u zadnje dve nedelje pogotovo. Znači, kako Evropski savet podstakao komisiju da razvije ovaj predlog za sertifikate o vakcinaciji krajem februara, od tad mi čujemo neprestane napade na Evropsku uniju. Čak se Evropska unija napada po pitanju vakcina, gde se zapravo optužuje dajte vi nama vakcine, pa ćemo mi onda da razmatramo o vladavini prava. Tako da to su zaista neprihvatljive poruke od čelnika države kandidata za koje bi trebalo da je pristup Evropskoj uniji strateški prioritet. Šta je sa onim građanima koji prosto nisu želeli da se vakcinišu zato što vakcinacija nije obavezna, imali su pravo da izaberu da to ne žele, ali su recimo preležali koronu? Da li će oni moći da putuju? Dakle, ova strategija, to je ovaj predlog uredbe, pre svega reguliše odnose u okviru same Evropske unije, znači između 27 država članica. Ipak u jednom delu se spominje kako će to uticati na treće zemlje. Znači, ni u jednom trenutku se Zapadni Balkan ne spominje ili Srbija ili druge balkanske zemlje. Znači, ni u jednom trenutku se za sad ne spominju. Ja očekujem da će kasnije razviti konkretni korak i kako će ove dve strane moći da sarađuju. Ali ono što možemo da znamo na osnovu postojećeg predloga ove uredbe od komisije, ono što znamo je da postoje dva puta razvoja mogućeg odnosa za građane Srbije koji bi da putuju, a možda nemaju vakcinu koju je odobrila Evropska komisija, to je odnosno Evropska medicinska agencija. Sa jedne strane, postoji mogućnost da će, na primjer, ukoliko neko želi u Mađarsku da putuje, da će morati direktno Mađarima, odnosno institucija Mađarske, da pošalje upit da želi da se prijevi za njihov taj COVID pasoš, takozvan, ja to vidite i meni izleće to jer sam toliko slušao u medijima, sertifikat o, da kažem, COVID-u, vakcinaciji. Znači, oni će direktno morati da se prijave i onda će oni moći da procene da li smatraju da mi treba da uđemo čak i bez vakcine ukoliko imamo negativan PCR test ili ukoliko možemo da dokažemo da imamo antitela. Sa druge strane, postoji mogućnost da ukoliko Srbija brzo i na dobar način razvije svoj sistem za vakcinaciju, odnosno sertifikate o vakcinaciji, postoji mogućnost da se on usaglasi sa sistemom Evropske unije i na taj način da po automatizmu svi građani Republike Srbije mogu da imaju, da kažem, svoje te testove, odnosno sertifikate automatski priznate u Evropskoj uniji, naravno ukoliko taj naš sistem je interoperabilan
sa sistemom Evropske unije. Tako da vidjet ćemo, to će se i dalje utvrđivati, ali ja mislim da ovo jeste, su dobre vesti koje smo mogli ovih dana čuti iz Brisela kada je u pitanju Balkan. E sad, pitanje koje građani u Srbiji koji su primili kinesku Sinopharm vakcinu postavljaju jeste da li će oni moći da putuju s obzirom na to da u prilično malom broju evropskih zemalja se koristi kineska vakcina? Trenutno deluje da će moći da putuju, znači, sa kineskom vakcinom u jedinu onim državama koje su priznale kinesku vakcinu. Znači, ja to je predviđen da će biti Slovačka, Mađarska, Grčka, za ostale trenutno ne mogu da garantujem. Opet, oni će možda moći da putuju ako budu imali negativan PCR test i ukoliko budu imali dokaz o antitelima. Ipak, jedina razlika koja se sastoji ukoliko nisu primili željenu vakcinu, odnosno vakcinu na spisku Evropske unije, jeste, napominje se da će moći da budu samo u ograničenom periodu Evropske unije. Znači, oni će moći da putuju u ograničenom vremenskom periodu od trenutka izdavanja tog sertifikata. Tako da, svakako će biti na taj način možda ograničeno njihovo, da kažem, vremenski period, ali opet previše rano da pričamo o detaljima, jer razgovori svakako traju. E sad, želim da zatvorim ovu priču o sertifikatima, odnosno COVID pasošima, kako vi mislite da bi ne bi trebalo tako da ih zovemo. Prosto da nam kažete na kraju ovog razgovora šta će se dešavati u narednom periodu, odnosno ovo je sad samo predloženo, ovo je predložila komisija, sada bi trebalo ponovo da se sastanu članice, da dokad bi to moglo da traje? Svakako je urgentna situacija i komisija imala mogućnost da naredno 3 meseca razvije način da implementira celokupan ovaj sistem. Već postoje dogovor između država članica kako bi ovo tehnički moglo da se izvede, kako bi postojalo sve to u digitalnoj formi. Znači, imali bi QR kod, imali bi neke osnovne podatke, tip vakcine, broj vakcina, odnosno broj doze i tako dalje. To je, da kažem, u načelu već dogovoreno. Ali opet, ne znamo da li će postojati novih uslova, tj. Novih izmena ove regulative, odnosno uredbe, jer tek Evropski parlament to treba da pregleda i treba da pregledaju države članice Evropske unije. Prvi naredni sastanak će se održati u Evropskom savetu, odnosno među najvišim liderima Evropske unije, krajem ovog meseca. Ja mislim da su spomenuti 25. ili možda 27. mart. Tako da ja bih eto očekivao tu da čuje već neke naredne ocene najviših lidera šta oni misle o ovim predlozima. I pred kraj ovog razgovora, dakle, zatvorili smo ovu temu o sertifikatima, htjela bih naravno da vas pitam i za predstavljeni takozvani non-paper dokument koji juče predstavljeno primjeni nove metodologije u pristupnim pregovorima. Šta je to ono što donosi nova metodologija? Šta će Srbija morati da menja? Pre svega, znači, značajno napomenuti da je nova metodologija predstavljena još u februaru prošle godine, kada je zapravo u godini u kojoj trebalo se otvore pristupni pregovori sa Albanijom i Severnom Makedonijom. Ipak, pošto je Srbija otvorila svoje pregovore 2014. godine, a Crna Gora još 2012. godine, bila je dilema na koji način će se ova metodologija primeniti na našem procesu. Upravo ovaj non-paper pokušava da precizira i da pokuša da nađe sinergiju između postojećih pregovaračkih okvira i sa nekim novim predlozima. Ono što mi znamo iz tog non-papera jeste da neće se donositi novi ti pregovarački okvir, znači koristit će se postojeći, samo će postojati blage modifikacije. Pre svega, moje kolege iz Centra za evropske politike su upravo na N1 ranije govorili da ćemo imati 6 klastera, odnosno 6 cjelina, kako bi građani na taj način, ja mislim da će moći bolje da razumiju celokupan proces, jer lakše je pratiti 6 klastera nego 35 odvojenih poglavlja i više nećemo imati otvaranje poglavlja, već klastera, odnosno tematskih cjelina. Ali, sa druge strane, poglavlja će nastaviti da se zatvaraju pojedinačno. Ono što je najveća novina ovog non-papera jeste da se ističe u posebnoj meri značaj vladavine prava, odnosno prelaznih merila iz poglavlja 23 i 24. Znači, prelazna merila su za gledaoce zapravo preporuke Evropske komisije putem koje se nalaze u zajedničkoj poziciji Evropske unije, gde piše šta Srbije treba da usvoji, na koji način treba da razvije svoje administrativne kapacitete i očekuje se također da imaju track record, odnosno dokazanu implementaciju svih dogovorenih stvari u oblasti vladavine prava. I najnovija, znači, element tog non-paper jeste da neće biti zatvaranja poglavlja dok se ne ispune ta prelazna merila. Ako mogu samo da zaključim, dakle, ja mislim da će se sa korišćenjem ove metodologije zapravo Srbija možda brže otvarati poglavlja, ali će sporije zatvarati, jer će zapravo veći fokus nego ikad biti na vladavini prava, koja svakako predstavlja jednu osnovu i zapravo poglavlja koja do sada nisu imali dovoljan napredak. I to pokazuju zapravo i nalazi Centra za evropske politike.
politike. Da, i to pokazuju izveštaj koje Srbija dobija svake godine. Evo i samo za kraj razgovora, pominju se i korektivne mere, odnosno sankcije za stagnaciju i neispunjavanje zahteva tog procesa pristupanja. Kakve bi to sankcije mogle da budu? Neophodno je istaći da već i prema postojećem pregovaračkom sistemu već postoji mogućnost zaustavljanja pregovora ukoliko ne dođe do napretka u vladavini prava, odnosno 23 poglavlja i 24, ili ukoliko ne dođe do napretka u dijalogu između Beograda i Prištine. Ono što je novina, da kažemo, blaga novina ovog novog pregovaračkog, nove metodologije, jeste da je ovaj mogućnost stopiranja naših pregovora ili čak reverzije, odnosno unazađivanja, jeste što će se odluka o tom procesu donositi na pojednostavljen način. Znači, ranije su morali, mnogo je teško bilo donositi takvu odluku, pošto se uvijek jednoglasno donosilo. Sada to više neće biti slučaj, što znači da možda potencijalno možemo očekivati upotrebu tog mehanizma. Posebno se insistira na tome, jer do sada taj reverzibilni mehanizam nijedan jedini put nije bio iskorišćen. I još jedna novina kada je u pitanju reverzija, odnosno kažnjavanje Srbije, odnosno sankcionisanje, jeste da će moći da nam ograniče pristup fondovima Europske unije ukoliko zaista se pokaže da jednostavno nema napretka kada je vladavina prava u pitanju. Tako da ja se nadam da će upravo ti mehanizmi da posluže, da podstaknu naše čelnike zaista da daju sve od sebe i da u jednu novu brzinu ubace celokupan reformski proces u oblasti vladavine prava. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i informacijama koje ste podelili sa našim gledaocima. Nema na čemu, hvala na pozivu. Ostanite uz nas, bila je ovo naša tema dana.